Pozdrav svima, u ovom videu radimo uglove četvorougla. Unutrašnji uglovi četvorougla su u razmeri 5 prema 9 prema 10 prema 12. Izračunaj unutrašnje i spoljašnje uglove. Ako unutrašnje uglove obeležimo sa alfa, beta, gama i delta, onda ćemo imati da je alfa prema beta prema gama prema delta jednako 5 prema 9 prema 10 prema 12. Iz ove razmere mi zaključujemo da alfa ima nekih 5 delova, pa ćemo pisati da je alfa jednako 5k, beta će imati takvih istih 9 delova, pa će beta biti 9k, i tako dalje, gama će biti 10k, a delta će biti 12k. Da bismo mogli da odredimo koliko iznosi prvo ovo k, moramo da znamo zbir svih unutrašnjih uglova u četvorouglu. Alfa plus beta plus gama plus delta je 360 stepeni. Dakle, taj podatak treba da zapamtite. Onda će biti da je i 5k plus 9k plus 10k plus 12k jednako 360 stepeni. I ajmo da vidimo koliko ukupno imamo k. Imamo 5 plus 9, to je 14, i 10, 24, i 12, dakle imamo ukupno 36 k, i to će biti jednako 360 stepeni. Sad imamo običnu jednačinu, odavde će k biti jednako 360 stepeni podeljeno sa 36, odnosno k će biti 10 stepeni. I sad kad smo našli koliko iznosi k, vraćamo se ovde gde je alfa i kažemo da je alfa jednako 5 puta 10 stepeni, odnosno bit će 50 stepeni. Imamo 9 puta 10 stepeni za betu, beta će biti 90 stepeni, ovde će biti 10 puta 10 stepeni, što je 100 stepeni, i ovde imamo 12 puta 10 stepeni, što je 120 stepeni. I ovim smo odredili sve unutrašnje uglove. Sad nam ostaju spoljašnji uglovi. Ono što znamo za odnos unutrašnjih i spoljašnjih uglova jeste da je njihov zbir alfa plus alfa 1, gde je alfa unutrašnji, alfa 1 spoljašnji ugao, odgovarajući spoljašnji ugao, je 180 stepeni. Šta znači odgovarajući spoljašnji? Kad imate četvorougao, neki bilo koji, ukoliko je ovo alfa, odgovarajući će biti, dakle, ovaj ovde, i njihov zbir je 180 stepeni. Tako da je uvek zbir unutrašnjeg i odgovarajućeg spoljašnjeg 180 stepeni. S obzirom da je nama alfa 50, imat ćemo da je 50 plus alfa 1 jednako 180 stepeni, odnosno alfa 1 će biti 180 stepeni minus 50 stepeni i alfa 1 bi bila 130 stepeni. Isto to radimo i za betu i za gamu i za deltu, dakle imamo da je beta 1 jednako. Ajmo sad odmah da krenemo odavde, dakle to će biti 180 stepeni minus beta. Pa će beta 1 biti jednako 180 minus 90, odnosno beta 1 će biti 90 stepeni. Sad idemo na gama. Gama 1 je jednako 180 minus, odgovarajući unutrašnji je gama, pa će gama 1 biti jednako 180 minus 100 stepeni, odnosno gama 1 će biti 80 stepeni. I ostaje nam delta 1. Delta 1 je 180 stepeni minus delta, odnosno delta 1 će biti 180. Deltu smo dobili da je 120, dakle minus 120, i delta 1 će biti 60 stepeni. I ovim smo rešili zadatak. To bi bilo to, pozdrav!